Pazi, svima vežbamo mnogouglo. Ako se broj stranica pravilnog mnogougla poveća za 2, tada se centralni ugao smanji za 6 stepeni. Pazi, svima, u ovom videu vežbamo mnogouglo, zadatke za prvi razred srednje škole. Ako se broj stranica pravilnog mnogougla poveća za 2, tada se centralni ugao smanji za 6. Odrediti broj dijagonala tog mnogougla. Dakle, da bismo odredili broj dijagonala, prvo moramo da odredimo o kom mnogouglu je reč. S obzirom da imamo centralni ugao, dakle, njega obeležavamo sa fi i on se izračunava isto kao i spoljašnji ugao. 360 stepeni podelimo sa n. Dakle, ukoliko se broj stranica pravilnog mnogougla poveća za 2, tada se centralni ugao smanji za 6. Dakle, fi će se smanjiti za 6, a broj stranica više neće biti n, nego će biti n plus 2. Dakle, povećat će se za 2. I sad odavde, s obzirom da se fi izračunava kao 360 kroz n, zamenit ćemo opet u formuli, minus 6 je jednako 360 stepeni kroz n plus 2. I sad mogu da pomnožim celu jednačinu sa n plus 2 puta n da bi se otarasile razlomaka. Pa ćemo imati 360 stepeni puta n plus 2 minus 6 puta n plus 2 da je jednako 360 stepeni. Ovde samo množimo sa n. I sad ovo malo da sredimo. Ovo 360 množi celu ovu zagradu, pa ćemo imati 360n plus 720 minus 6n puta n je 6n na kvadrat, minus 6n puta 2 je minus 12n, da je jednako 360 puta n. S obzirom da imamo 360 puta n i sa jedne i sa druge strane, mogu da precrtam jer su istog znaka, tako da mi ovde ostane... Možemo sve da prebacimo, odnosno sve ovo da pomnožimo sa minus 1, pa ćemo imati 6n na kvadrat plus 12n minus 720 da je jednako nuli. Dakle, promenimo sve znake. I sad posmatramo kako ovo bi mogli da rastavimo. Mogli bi za početak sve da podelim sa 6. Pa ćemo imati n na kvadrat plus 2n minus 720 podeljeno sa 6, bit će 120, da je jednako nuli. S obzirom da 120 možemo dobiti kao 12 puta 10, ja ću ovo 2n da zapišem kao plus 12n minus 10n. Dakle, samo smo drugačije zapisali 2n. Minus 120 da je jednako nuli. I sad izlačimo zajedničko ispred zagrade. Dakle, ovde će mi ostati n plus 12 minus, ovde mogu da izvučem 10, u zagradi će ostati n plus 12 da je jednako nuli. I sad imamo... Dakle, zajedničko je n plus 12, pa puta, otvorimo zagradu, ostaće nam n minus 10, da je jednako nuli. Sad prvo rešenje će biti da je n plus 12 jednako nuli, u ovom slučaju n će biti minus 12, što ne može biti naše rešenje jer smo dobili negativan broj. I imamo n minus 10 je jednako nuli, n će biti jednako 10. Ovo rešenje mogu da prihvatim, dakle, u pitanju je 10. ugao. I sad ovde treba da odredimo i dn. Dn se izračunava po formuli n puta n minus 3 pa kroz 2. Odavde sledi da će d10 biti jednako 10 puta 10 minus 3 pa kroz 2. Odnosno imamo da je d10 jednako 10 puta 7 pa kroz 2. 2 i 10 se skrati, dole 1, gore 5. d10 će biti 5 puta 7, odnosno 35. I evo, rešili smo i ovaj
zadatak. Idemo na drugi. Ako se broj stranica konveksnog mnogougla poveća za 5, onda se broj dijagonala poveća za 45. S obzirom da imamo sada broj dijagonala, dakle mi ćemo koristiti formulu da n je jednako n puta n minus 3 pa kroz 2. Dakle, ukoliko se broj stranica poveća za 5, broj dijagonala će se povećati za 45. Dakle, plus 45 je jednako, nećemo više pisati n, nego ćemo pisati, dakle, n plus 5. I ovdje imamo n plus 5 minus 3 pa kroz 2. S obzirom da dn nemamo, koristimo opet formulu samo sa n pa kroz 2 plus 45 je jednako n plus 5 puta 5 minus 3 je 2 pa će ovdje biti plus 2 pa kroz 2. Da bi se otarasila razlomaka, sve množim sa 2, pa imamo da je n puta n minus 3 plus 90 jednako n puta 5, n plus 5 puta n plus 2. N puta n je n na kvadrat, dakle n puta minus 3 minus 3n plus 90 daje jednako n puta n na kvadrat plus 2n plus 5n i plus 10. S obzirom da imamo n na kvadrat i sa jedne i sa druge strane, precrtat ćemo, ovdje imamo minus 3n, 2n plus 5n je 7n i kad ga prebacimo bit će minus 7, a ovdje imamo 10 minus 90. Pa imamo da je minus 10n jednako minus 80, n će biti jednako minus 80 podijeljeno sa minus 10, sledi da je n jednako 8. Dakle, u pitanju je osmo ugao. I rešili smo i ovaj zadatak. To je sve za ovaj video. Pozdrav!